Šta poboljšava pamćenje, pažnju i koncentraciju? A šta jača imunitet, daje energiju? Royal Jelly, kapsula puna zdravlja. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo. Jučerašnji protesti prerasli u današnje demonstracije. Medicinsku pomoć potražilo oko 60 osoba, među njima teško povrijeđen policajac. Sutra obustava nastave u svim osnovnim i srednjim školama u Tuzli. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Nešto novo u usluzi friziranja. Masaža u fotelji za pranje kose. Uz vrhunske profesionalne preparate i tim stručnjaka koji brinu o vama, je najbolje što možete poželjeti za sebe. Dođite u frizerski salon Dalma D&D na četvrtom spratu rodne kuće Omega. Nazovite 035 273 003. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, ali i slušatelji Slon Radija. Nezadovoljstvo građana Tuzle nastavilo se i danas. Naše ekipe su od ranih jutarnjih sati na terenu. Trenutno nam se na telefonskoj vezi javlja kolegica Edita Jakovljević, kojim želim dobro večer. Dobro večer, Dragana, i tebi i našim gledateljima. Edita, da li se čujemo? Čujemo se. Dragana? Kakva je situacija na terenu trenutno? Mogu da kažem da ovdje na lokalitetu ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona vlada pravi haos. Ovo je nešto što ja za 14 godina koliko radim ovaj posao nikad nisam vidjela. Sve što gori, Dragana, bukvalno sve što gori, kontejneri, njih čak oko 10, palete, drvo, benzin, plastične flaše, dakle i drugi predmeti upravo su zapaljeni, znači ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona. To je haotičnoj situaciji, čini mi se više niko ne može stati u kraj. Ovdje se nalazi negdje... Šta je sa policijom, s obzirom da je došlo pojačanje iz Sarajeva i Zenice? Pojačanje jeste došlo iz Sarajeva i pripadnici federalnog... Dakle, došli su u Tuzlu kako bi, dakle, dali tu stručnu podršku svojim kolegama. Svi pripadnici, dakle policije i naša jedinica za podršku, dakle nalaze se ispred, znači u koridoru ispred same zgrade vlade Tuzlanskog kantona. Oni su se onako opasali štitovima, nekad nasumično padne poneki kamen, oni pokušavaju na neki način da se zaštite, ali evo, ja upravo svjedočim jednoj strahovito lošoj slici, dakle svi kontejneri su prevrnuti, zapaljeni, to je jedna ogromna vatra. Možeš li procijeniti o broju demonstranata koji su trenutno na ulicama Tuzle? Koliko ja mogu da procijenim, dakle iz ove perspektive, negdje oko 2000 ljudi još uvijek se nalazi ovdje na ovom lokalitetu. Znači i dalje se ne razilaze. Hvala Edita, a mi ćemo se svakako čuti i opširni izvještaj sa lica mjesta po povratku sa terena. Iako nastavak demonstracija nije zvanično zakazan, nešto prije 12 sati nekoliko hiljada demonstranata okupilo se ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona. Skandiranjem su tražili ostavku premijera Čauševića, vikali lopovi, lopovi, kao i puštanje na slobodu vođe neformalne grupe Udar. I današnje demonstracije doveli su do sukoba velikog broja učesnika demonstracije i policije. Režija, da li je gotov već pripremljeni prilog? Simboličnim paljenjem svijeća i polaganjem crvenih ruža na ulazu zgradu vlade demonstranti su izrazili žaljenje, razočarenje u rad zaposlenika i ministara vlade Tuzlanskog kantona. U nešto većem broju nego jučer, sve dobne skupine, kako mladi, tako i stari, maloljetne i punoljetne osobe, predstavnici fabrika u stečaju, Dite, Poliheme i Guminga, tražili su ostvarenje svojih prava. Kako kažu, ovo se neće na dobro završiti, glas naroda se mora ovaj put čuti. Dodaju kako vlast treba raskrčiti puteve ka boljem sutra. Traže ostavku premijera Čauševića te puštanje na slobodu osoba koji se nalaze u pritvoru. I za 12 sati nakon što je skupina demonstranata bacala kamenice, jaja, palili baklje, bacali molotovljive koktele na zgradu vlade, kao i službenike MUP-a Tuzlanskog kantona, došlo je do sukoba.
Demonstranti su pokušali probiti živi štit, to jeste kordon policajaca koji su se nalazili na ulazu u zgradu vlade i ovaj put nisu uspjeli ući u zgradu. Nakon neuspjelog pokušaja demonstranata da prođu kroz kordon policije, borba između policije i demonstranata se nastavlja. Nezadovoljni građani Tuzle, tačnije nekoliko hiljada njih, nastavljaju skandirati, bacati kamenice, jaja, nakon čega je uslijedilo i paljenje zastave vlade Tuzlanskog kantona. U međuvremenu sukobi se nastavljaju. Pripadnici jedinice za posebne namjene MUP-a Tuzlanskog kantona bacili su suzavac na demonstrante, nakon čega je uslijedio i obračun sa demonstrantima koji se nisu željeli udaljiti sa mjesta događaja. Nemiri u Tuzli se nastavljaju. Bačen je veliki broj suzavaca od kojih su mnogi učesnici demonstracija i policije zadobili tjelesne povrede. Na mostu između zgrade vlade Tuzlanskog kantona i tržnog centra Omega naizmjenično se javljaju sukobi između policije i demonstranata. Podršku demonstrantima pružaju i građani u Sarajevu, Zenici, Bihaću. Kako saznajemo, policije je stiglo pojačanje iz Zeničko-Dobojskog i Sarajevskog kantona. Općinsko vijeće i Komisija za zaštitu ljudskih prava općine Tuzla održali su danas vanrednu sjednicu. Konstatovali su da su zahtjevi radnika opravdani i da se oni nalaze u teškom položaju nakon izvršene pogrešne i pljačkaške privatizacije, za koju pred sudom još niko nije odgovarao, te traže od suda da ubrza postupke po tužbama radnika i da što prije pristupi izvršenjima već donesenih i izvršnih odluka. Sve ovo je, kako navode, dovelo do porasta nezaposlenosti i sve više ljudi koji se nalaze u stanju socijalne potrebe i gladi. Traži od vlade Tuzlanskog kantona da izvrši rebalans budžeta i predvidi više sredstava za socijalno zbrinjavanje obespravljenih radnika. Tokom demonstracija u Tuzli slobode je lišeno 27 osoba. 24 osobe puštene su na slobodu, dok su 3 osobe uz izvještaj predate u nadležnost tužilaštva Tuzlanskog kantona. Potvrđeno je na današnjoj preskonferenciji Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. S obzirom da su demonstranti između ostalog zahtijevali ostavku komesara MUP-a Tuzlanskog kantona Samira Aljukića, zatražili smo da se nadležni izjasne po ovom pitanju. Zbog demonstracija i obaveza pripadnika policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, preskonferencija koja je zakazana za 14 sati i 30 minuta kasnila je više od pola sata. Novinari su ipak bili strpljivi te su dočekali ministra i glasnogovornika Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji su saopštili koliko je osoba lišeno slobode te koliko ih je uz izvještaj predato u nadležnost tužilaštva Tuzlanskog kantona. 27 lica je lišeno slobode i privedeno na kriminalističku obradu u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Nakon obavljene kriminalističke obrade 24 lica su puštana, 3 su zadržana i danas su predata nadležnom kantonskom tužilaštvu. Veliki broj građana zbog, kako navodi, prekomjerne upotrebe sile od strane policije tražio je smjenu komesara Samira Aljukića, koji se zbog obaveza, iako je bilo najavljeno, nije pojavio na preskonferenciji. Na pitanje da li će Aljukić podnijeti ostavku odgovorio je ministar unutrašnjih poslova Zoran Teofilović. Komesar radi svoj određeni dio posla u nadzoru. Evo, trenutno sad je odsutan, znači određuje operativnu aktivnost, znači on je za upravu policije nadležan koji sve operativne aktivnosti radi. Ja mislim da je u dosadašnjem dijelu on ponašao se i postupio u skladu sa zakonom. Ministar Teofilović ističe da pripadnici policije nijednog momenta nisu prvi krenuli na demonstrante, nego su svaki put branili ono što im zakon nalaže. Napomenuto je da su za 21 osobu izrečene sankcije u skladu sa zakonom o javnom redu i miru, dok je protiv 5 osoba pokrenuta krivična odgovornost zbog napada na službene osobe. U Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona napominju da tokom drugog dana demonstracija nije bilo privođenja demonstranata, te da su pripadnici policije danas izvukli deblji kraj.
Pred samu emisiju dobili smo informaciju da je u današnjim sukobima u Tuzli povrijeđeno 20 policajaca, potvrdio je glasnogovornik Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Izudin Šarić. Među njima je jedan policajac zadobio teže tjelesne povrede. Riječ je o policajcu Bđ koji je zadobio povrede grudnog koša i očiju te se trenutno nalazi u klinici za hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Nije životno ugrožen. Šarić je dodao da je danas uhapšeno 8 osoba protiv kojih će biti podnesene prekršajne prijave za narušavanje javnog reda i mira. Sutra će biti obustavljena nastava u svim osnovnim i srednjim školama na području općine Tuzla, potvrđeno je za radio televiziju Slon. Iz Ministarstva obrazovanja apeluju na roditelje da ne puštaju djecu, prvenstveno maloljetnike, da se pridružuju demonstrantima, budući da su danas, nakon što je obustavljena nastava u školama, primijećena grupa učenika elektrotehničke škole, mašinske i još nekih škola, kako se pridružuju demonstrantima i prave nerede. Nastava na fakultetu će biti uredno odvijana. Sve kantonalne linije redovno se obraćaju na južnoj magistrali sa određenim zakašnjenjem. Sve općinske i gradske linije na sjevernoj saobraćajnici preusmjerene su kroz ulicu 6. Bosanska. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba putem YouTube-a i Facebooka. Hvala za pažnju i gledajte ponovo nas u 23 sata.